Dodjelom zlatnih maski u Trebinju sinoć je završen 59. festival festivala. Ovogodišnju u smotru najboljih amaterskih pozorišta iz regiona obilježila je predstava Ad Infinitum slovačkog pozorišta iz Stare Pazove, koja je po mišljenju stručnog žirija najbolje ostvarenje festivala. Koreo drama o čovjeku od postanja do modernog doba, tematski je nastavak ostvarenja Vavilon, za koju je pozorište iz Pazove dobilo zlatnu masku 2013. godine. Osim za najbolju predstavu u cjelini, Pazovčani su dobili zlatne maske za scenografiju, kostimografiju i muziku. Nismo očekivali toliko. Iskreno, s obzirom da svi kažu da je teže odbraniti tron nego ga osvojiti, mi smo sada u neku ruku za sebe branili tron, pošto je ovo naša prva predstava koju smo uradili posle Vavilona, koji je ovdje također osvojio bila je najbolja predstava. Tako da prosto nismo očekivali, naravno u sebi smo priželjkivali to. Po ocjeni žirija publike, najbolja je predstava Vođa u izvođenju pozorišta Bora Stanković iz Vranja. Reditelj Bojan Jovanović i od stručnog žirija je dobio zlatnu masku za najbolje rediteljsko ostvarenje festivala. Nismo uopšte nadali festivalima. Predstava je rađena u okviru projekta Školsko pozorište da se igra za škole, kako bi se lektira približila mladima u Vranju i regionu Južne Srbije. I svi ovi festivali, ne samo nagrade, nego svi festivali na kojima smo učestvovali, za nas su jedna velika nagrada. Zlatnu masku za najbolje glumca festivala dobio je Faik Salihbegović iz Visokog za ulogu Bega Pintorovića u predstavi Hasanaginica. Najbolja glumica je Ena Jagec iz Čakovca, koja se odlično predstavila u ulozi Vere u predstavi Zo. Pripremala sam se kojih 4-5 mjeseci. Nisam maštala nagradi, nisam znala nikada ću dobiti. Ovogodišnji festival okupio je najbolja amaterska pozorišta iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Hrvatske i Makedonije. Osim takmičarskog dijela programa, tokom 7 festivalskih dana priređen je raznovrstan prateći program.